Lijepi pozdrav svima. Zahvaljujem na organizaciji ovog lijepog skupa. Čestitam veliki rođendan Francuskom institutu. Ja sam Spomenka Šabić i predajem u dvojezičnom francusko-hrvatskom programu. Evo, kao što vidite, prezentaciju počinjem sa jednom lijepom idiličnom slikom Pariza, s obzirom da se to na neki način reflektira na uvjete, povoljne uvjete za učenje francuskog jezika kojeg mi imamo u dvojezičnoj nastavi. Pitamo se gdje je početak dvojezične nastave. Početak je dvojezične nastave, ja bih rekla, u ljubavi, znanju i motivaciji s kojom učenici dođu iz osnovnih škola. Stoga se nadovezujem na moje prethodne kolegice koje se iskreno zahvaljuju kolegicama iz osnovne škole, iz vrtića, iz Alijanse, koje usade ljubav, interes i želju za nastavkom učenja francuskog jezika. U dvojezičnom programu mi imamo jednu, rekla sam, specijalno povoljnu situaciju s obzirom da imamo veći broj sati francuskog jezika, da naši učenici imaju 2 sata francuskog jezika sa lektoricom i da imamo predmete na francuskom jeziku. Dakle, naši učenici su okruženi u dvojezičnom programu sa jednim timom frankofonih profesora, i zahvaljujući tome mi nastojimo raditi međupredmetne interdisciplinarne projekte. Dakle, kolegice prije mene su i govorile o takvim projektima, znači mi u dvojezičnom programu inzistiramo upravo na takvim projektima koji se, vidjet ćete sad u nekoliko primjera, završavaju upravo susretima i putovanjima, što je vrlo, vrlo poticajno za naše učenike. U naše projekti se rade na čitavu godinu, znači radi se iz predmeta na francuskom jeziku i radimo u suradnji sa našim školama, partnerima u Francuskoj. U mojoj 4. gimnaziji imamo povijest na francuskom jeziku i stoga je najlogičniji bio izbor osmisliti projekt na temu povijesti. Imamo projekt od 2012. godine sa gimnazijom iz Coutansa, gdje se naši učenici tijekom čitave godine spremaju, istražuju neku temu iz nacionalne povijesti i prezentiraju tu temu na susretima koji se održavaju svake 2 godine, susretima koji traju 8 do 10 dana. Dakle, tu je prilika da naši učenici dožive sve ono lijepo, sve ono što su njihove skrivene želje iz francuskog, znači da istražuju na francuskom jeziku, da rade neki predmet i da komuniciraju u Francuskoj, u obiteljima svojih domaćina i na radnim susretima sa svojim vršnjacima. Mi smo sudjelovali na ovim povijesnim konferencijama od 2012. godine i odradili smo vrlo značajne teme iz naše nacionalne povijesti. Imali smo temu opsade i pada Vukovara, temu Golog otoka, imali smo temu pravednika među narodima i temu stradanja Roma u Drugom svjetskom ratu. Dakle, sve su te teme u koje su bili uključeni naši učenici, naši mentori, profesori povijesti i mi profesorice francuskog jezika. Naravno, ti susreti u Francuskoj povezani su i sa otkrivanjima, i sa putovanjima, i sa temom Drugog svjetskog rata. Dakle, ovdje prepoznajete plaže iskrcavanja saveznika u Normandiji. Projekt se radi i u Francuskoj i u Hrvatskoj, znači vezano za temu koju mi obrađujemo. Mi posjećujemo mjesta vezano, znači, za određenu temu koja je tema projekta. Ovo je jedan naš posjet Jasenovcu kada smo posjetili u grupi 80 i nekoliko hrvatskih i francuskih učenika. Drugi naš predmet kojeg imamo na francuskom jeziku je likovna umjetnost. Znači, ništa logičnije nego osmisliti projekt iz likovne umjetnosti. Taj projekt realiziramo u suradnji sa francuskom gimnazijom Janson de Sailly iz Pariza. Projekt podrazumijeva da imamo jednu temu na kojoj paralelno radimo i učenici u Francuskoj i mi ovdje u Zagrebu. Imamo susrete koje traju tjedan dana, najprije u Zagrebu, kasnije u Parizu.
kad istražujemo i produbljujemo tu temu. Prva naša tema je bila naivna umjetnost, znači ideja nam je naći poveznice koje povezuju francusku i hrvatsku kulturu. Prvi projekt smo radili u suradnji sa Muzejem naivne umjetnosti, kada smo u muzeju uz pomoć i podršku našeg slikara Ivana Andrešića, muzejskih pedagoga, otkrili tehnike slikanja Hladinske škole, slikanje na staklu. Dakle, to vidite doista jedno veselje i radost zajedničkog stvaranja. Naravno, to je jezično-umjetnički projekt. Inzistiramo i na jezičnom dijelu, dakle, prije pripremanja izložbe učenici rade jezične radove, rade tekstove. Ovdje vidite radove nastale na tim radionicama koji su bili izloženi najprije u Zagrebu na izložbi, a potom na izložbi u Parizu. Nakon toga imamo tjedan dana susreta u Parizu gdje nastavljamo raditi na temi. Znači, tu imamo taj moment koji je za učenike jako, jako važan. Učenici borave u francuskim obiteljima, dakle, oni su potpuno u jednom frankofonom okruženju. Otkrivamo, dakle, Pariz, parišku školu domaćina, njihov školski sustav. Druga tema koju smo mi obradili iz umjetnosti bila je suvremena umjetnost, konkretno škola Egzat 51. Mi smo tu temu obradili u suradnji sa našim muzejem suvremene umjetnosti u Zagrebu, a nastavili smo provoditi u Parizu. Dakle, ovo je slika iz Muzeja suvremene umjetnosti u Parizu, gdje smo učenici naši francuski, dakle, nacrtali ove radove koji su bili izloženi na izložbi u Parizu. Dakle, imamo tu dimenziju i umjetničkog stvaranja. Naravno, za naše učenike je uvijek zanimljivo i motivirajuće otkriti romantični Pariz. Ovi projekti uče naše učenike, dakle, i otkrivati europske institucije. Mi smo redoviti gosti u UNESCO gdje smo upoznali, dakle, voditeljicu UNESCO-vih projekata sa našim projektima. Naši učenici se zanimaju za mogućnosti volontiranja, mogućnosti suradnje sa UNESCO-om. Dakle, sve je to dio izgradnje nekako, ja bih rekla, tog europskog identiteta naših učenika, što mi možemo ostvariti zahvaljujući ovakvim projektima i opet inzistiram na tome, znači tom projektnom radu čitavog niza profesora koji postoje u dvojezičnim programima. Onaj prvi projekt povijesni je rezultirao još jednim sjajnim projektom, znači dvomjesečnom razmjenom. Naši učenici imaju mogućnost otići na 2 ili 3 mjeseca u francusku školu, potpuno se integrirati, biti u francuskim obiteljima i tu su nam jako, jako zanimljiva i važna ta njihove povratne informacije, njihova iskustva. Kada se oni vrate od tamo, dakle, sa jednom idejom da su oni sposobni, dakle, nastaviti studij na nekom frankofonom ili nekom drugom europskom sveučilištu. Dakle, svi ti njih projekti toliko otvore, toliko im daju samopouzdanja da se oni jednostavno osjećaju pozvani nastaviti studij na nekim frankofonim sveučilištima. I ovdje sam izdvojila primjer nekoliko učenika naše dvojezične gimnazije koji trenutačno studiraju na prestižnim francuskim i frankofonim sveučilištima. Dakle, imamo 2 učenice na Sciences Po, imamo učenicu Martu Rogošić koja je na masteru u Grenoble. Zanimljivo je da je njezin interes praktički za ekologiju, za ta pitanja počeo sa jednim projektom kojeg smo radili kroz dvojezičnu nastavu Generation Bilingue. Imamo učenicu koja je na klas preparatoire na pripremnim razredima za visoke škole, koja je došla na tu ideju, otkrila to upravo kroz naš projekt razmjene. Pokazala bih vam još jedan deplion koga mi imamo sa iskustvima naših sadašnjih i bivših učenika koji su učenica, vidite, uglavnom koje su prošle dvojezični program, gdje se vidi da takav način rada, znači način rada kroz projekte, način rada na stranom jeziku, jednostavno njih otvori, da im ideje i samopouzdanja da mogu nastaviti svoje školovanje u tom smislu. Evo, zanimljiv je recimo i primjer učenice Marije Antolović. Kolegice je vjerojatno znaju sa naših natjecanja, koja je završila dvojezični program.
kasnije je studirala psihologiju, a danas je kao školski psiholog priključila se našem timu dvojezičnih nastavnika u 4. gimnaziji. Kao što ste vidjeli, inzistirala sam na tom dvojezičnoj nastavi kao platformi gdje možemo raditi timski, možemo raditi projektno učenje i puno prostora za to nam daju 2 sata koji učenici imaju sa lektoricom. I stoga bi, ne znam koliko imam vremena, pokazala možda dio jednog projekta koji je nastao kao nastavak nastavne cjeline gdje smo upoznavali Francusku i frankofone gradove. Dakle, došli smo na ideju da napravimo nešto da prezentiramo Zagreb. I taj dio projekta zadnji, taj dio te teme odradila je lektorica, naša lektorica Noemi, inače sjajno radi u našoj školi. I nastao je jedan rad koji vidjet ćete na koncu, doista je nadmašio nekakva naša očekivanja na početku kad smo o tome razmišljali. Evo, mogu vam sad pustiti, znači tema je bila Zagreb, Quartier de Zagreb. Projekt je zamišljen na početku školske godine, desio nam se COVID i sve skupa, a vidjet ćete na kraju se desila i jedna interakcija iz Francuske. Mislim da je ovo jako zanimljivo i na koncu kad učenici ovako nešto pogledaju, doista su ponosni i doista to ostavlja nekakvog velikog traga na njihov profesionalni razvoj. Pustit ću samo jedan dio. Connaissez-vous à Zagreb la Slobochna? Bienvenue dans le vieux petit quartier pas loin d'Utrenac. Avant, c'était une île formée par la rivière et le football y est très populaire. Tu peux avoir des chevaux dans le sens, tu peux avoir des exploits Kaiseritza, c'est comme le 4e gymnase, s'il y a pas. Bienvenue chez moi. Efficace de la France, ça y est, notre puissance est brisée, la distance. Moi aussi, je voulais participer, alors avant de se quitter, j'ai décidé de me lâcher, vivre en Croatie ou vivre dans mon pays, on fera les mêmes bêtises, ça je peux vous garantir. Evo ga, zaustavila bi se tu, ne znam koliko vremena imam još. Normalement, ça devrait être Daniel, sauf si Daniel ne parle pas. Mais normalement, il y a 5 minutes pour Daniel. Merci beaucoup, Spomenka. Sad bi na red trebao doći Daniel, ima 5 minuta. Puno hvala, Spomenka. Daniel, jesi li tu? On t'entend, on te voit pas, mais on t'entend. Voilà, on te voit, on te voit. Excellent. Bonjour à tout le monde. Dobar dan svima. Čujete me, čujete. Ste se uključili u ovaj projekt, organizacija izvanredna i hvala Spomenki koja je predstavila svoju školu. Dakle, mi imamo zajedničku osobinu da smo, dakle, imamo dvojezičnu nastavu na hrvatskom jeziku i francuskom, naravno. Samo sekundu da prebacim share screen. Isto tako bih pozdravio svoje bivše profesorice. Da li se vidi, recite mi samo, molim vas. Vidite li prezentaciju? Ok, odlično, merci. Hvala. Daniel, samo da znaš, imaš... Ok, Saferija. Dakle, 5 minuta. Zobeni su iz osnovne škole u kojoj sam išao isto tako iz klasične gimnazije. Kratko vrijeme su profesorica Venturin i Franić bile profesorice. Evo, ukratko, dakle, o čemu se radi u našoj školi, dakle, u 18. gimnaziji, kratak historijat. Dakle, taj program je uveden u sezoni 2002. na 2003. na inicijativu Ureda za jezično-pedagošku suradnju pri Francuskoj ambasadi uz odobrenje Ministarstva znanosti, znači uskoro ćemo puniti 20. godišnjicu tog programa. Imamo 5 predmeta, dakle, koji se predaju bilingvalno, dakle, to su povijest koja je u prvom razredu pojačana, imamo, dakle, 3 sata tjedno. Zatim geografija, sam inače profesor povijesti geografije, ne i francuskog, zatim likovni i sociologiju koju imamo u 3. i 4. razredu uz politiku i gospodarstvo koja se predaje u 4. razredu. Znači ti predmeti su
bilingvalni u našoj školi. Možemo se pohvaliti, kolegica isto nije spomenula, oni isto tako imaju ovu ocjenu, odnosno oznaku izvrsnosti koju dodjeljuje Francusko ministarstvo vanjskih poslova. Mi smo je dobili 2016. Od toga smo je obnovili jednom i predstoji nam ove godine ponovo, dakle, potvrda tog kriterija, odnosno oznake. Sekundu. Također, naravno, organiziramo razmjenu učenika sa jednom školom u jugozapadnom gradu, Brivu. Radi se dakle o trotjednoj razmjeni gdje naši učenici tamo borave 3 tjedna. To smo smanjili na 2 tjedna prošle godine zbog nekih novih zakona koji su stupili na snagu u Francuskoj. Nažalost, epidemija, odnosno pandemija nas je spriječila da to nastavimo i ove školske godine. Učenici iz Briva dođu onda naravno i u Zagreb, tu borave tjedan dana, ali bitna je tu dakle imerzija, odnosno uranjanje u frankofonu okolinu naših učenika koji su naravno izuzetno zadovoljni s takvim iskustvom i svakako kada se vrate njihov francuski je dodatno usavršen. Također imamo razmjenu sa francuskom školom internacionalnom u Zagrebu. Po tjedan dana naši učenici gostuju kod njih i obrnuto i isto tako dakle bili smo sudionici brojnih međunarodnih projekata, pa bih vam prikazao nekoliko slajdova vezanih za to. Svakako treba spomenuti francuske lektore koji dakle održavaju 2 sata tjedno u našoj školi sa učenicima i pohvalio bi dakle Noemi, trenutnu lektoricu koja je zaslužena za brojne projekte dakle, u kojima sudjeluju naši učenici i na kraju bih vam pustio jedan kratki video koji su napravile naše učenice gdje su osvojile prošli mjesec jednu međunarodnu nagradu na temu ljudskih prava. Svakako treba spomenuti organizaciju međunarodno priznatih ispita za DELF i DALF. I istaknuo bi kao jedno od prednosti općenito ovog vida nastave, dakle gdje se nastava održava u manjim grupama do 12 ili 13, gdje je taj tip nastave dakle suvremen i naglasak je dakle na timski rad, razvijanje kritičkog mišljenja. Tu je svakako bitna i ta opuštenija atmosfera do koje dođe na takvim satovima gdje su dakle naši nastavnici i mentori i moderatori koji nastoje zapravo prenijeti učenicima jednu viziju svijeta koja je vezana za Francusku, sustav vrijednosti, dakle već osjetljivo, da tako kažem, na ljudska prava i općenito, dakle, samo sekundu da se vratim na film. Dakle, tu viziju i pogled na svijet kao i njegovo shvaćanje. Evo, sad bi, koliko imamo još vremena? Excuse-moi, Hugo, j'ai encore combien de temps? Video. Oprostite, Hugo, koliko još imam vremena na raspolaganju? Evo, pusti. Da pogledate. Od početka. Discrimination is not offering any empathy or understanding yourself. Ako možeš glasnije. Who they are. Doivent s'auto-édifier, donc des idéologies de genre et des rôles de genre que nous sommes obligés de vivre avec. Cette année a été très différente des précédentes, avec la propagation de Covid dans l'Europe et dans le monde. Avec vous, nous avons pris ce que nous ne voulions pas voir, comme l'énorme inégalité de revenus entre les riches et les pauvres, et le fait que les minorités et les personnes de couleur ont moins de possibilités de traiter une maladie. Cette année a été l'une des plus
l'assassinat de George Floyd, l'Union européenne a réagi rapidement en condamnant le racisme. Les plus grandes manifestations ont eu lieu à Berlin, Paris, Bruxelles et Helsinki. À Zagreb, on a aussi eu une petite. Racism is sorry. Merci beaucoup. Voilà, merci pour l'attention.